Ministarstvo za zaštitu životne sredine dogovara izmene zakona prema kojima će trajno biti zabranjena gradnja mini hidroelektrana, pre svega u zaštićenim područjima. Da prestanemo da bacamo stare šporete, frižidere, flaše, konzerve u reke i da za to neko odgovara. Ali i da prestane gradnja mini hidroelektrana u zaštićenim područjima, ali i drugih građevinskih objekata poput onih u Nacionalnom parku Kopaonik. Jer ne samo da je to zabranila Evropska unija, nego će nam to upropastiti život, zdravlje, živote životinja i biljaka. Ministarstvo za zaštitu životne sredine je podvuklo stav da se protivi gradnji mini hidroelektrana po Srbiji, a pogotovo u zonama zaštićenih sredina. Podsećamo da su pojedine već izgrađene u zaštićenim područjima, kakva je recimo Stara planina. Državni sekretar u Ministarstvu za zaštitu životne sredine Ivan Karić je govorio o tome šta nas sve čeka na putu ka otvaranju poglavlja 27, a to je ekologija, u pregovorima sa Evropskom unijom. A imao je zanimljivu opasku da su naše reke toliko zagađene i da smo skloni tome da bunare sa vodom pretvaramo u septičke jame. Upravo tako nešto jeste i gradnja mini hidroelektrana u zaštićenim sredinama, koje su preskupe, a nisu adekvatno korisne, a pritom uništavaju prirodni svet i prete da unište i čoveka. Upitan šta će ministarstvo konkretno preduzeti po ovom pitanju i da li će tražiti krivičnu odgovornost za one koji su gradnju tih mini hidroelektrana odobrili i omogućili, odnosno da li dozvole mimo svojih nadležnosti, Karić je odgovorio da Ministarstvo za zaštitu životne sredine nije izdalo ni jednu dozvolu za gradnju mini hidroelektrane u zaštićenim prirodnim dobrima. Imamo takvo zakonodavstvo koje sada to onemogućava, ali idemo ka tome i razgovaramo sa drugim ministarstvima da se zabrani gradnja mini hidroelektrana u sredinama, ali i u sredinama takozvanog drugog i trećeg stepena oko njih. On je istakao i da je važeći stav u Evropskoj uniji da mini hidroelektrane donose više štete nego koristi i izrazio je nadu da će ovaj problem u dogovoru sa Ministarstvom energetike i još nekih drugih ministarstava biti prevaziđen. Istakao je da je bilo zloupotreba na nivou pojedinih lokalnih samouprava koje su van svoje nadležnosti izdale odobrenje, odnosno dozvole za gradnju mini hidroelektrana. Karić je još naveo da očekuje da se svest u vezi sa ekologijom i zaštitom prirode podigne na mnogo viši nivo, a imao je preporuku za organizacije civilnog sektora, odnosno građanska udruženja, da ne odbijaju pruženu ruku ministarstva i da ne prave otklon, jer uveren je samo zajedno mogu da prebrode i reše ove probleme.